Crveni krst u Vršcu jedna je od retkih službi koje rade 365 dana u godini za sve svoje korisnike. Oni koji su u stalnoj potrebi za dodatnom pomoći, njima su praznični dani teški bez podrške prijatelja, ovog puta Crvenog krsta. Bez obzira na praznike koji su iza nas, Crveni krst Vršac opsluživao je korisnicima programa Narodne kuhinje redovno tople kuvane obroke, tako da smo u periodu zbrinuli sve naše korisnike. Takođe, u saradnji sa Centrom za socijalni rad, neophodnom stanovništvu u ovom zimskom periodu, takođe smo na kućne adrese i delili pakete hrane i higijene. Najmlađim korisnicima i ove godine podeljeni su novogodišnji paketići uz program koji prate dane praznovanja. Tradicionalna akcija je jedan paketić mnogo ljubavi. Crveni krst svake godine realizuje u saradnji sa gradom, Centrom za socijalni rad i donatorog velikog srca, tako da smo u ovoj godini podijelili više od 600 novogodišnjih paketića, prvenstveno po porodici, a takođe i za naše mališane koji se nalaze na programu. Vidovi pomoći korisnicima se razlikuju u zavisnosti od potreba. Pokušavamo da ona domaćinstva koje imaju uslove za samo pripremanje kuvanog obroka zbrinemo sa osnovnim životnim namirnicama, a one koji nemaju ove uslove, njih zbrinjavamo sa toplim kuvanim obrokom. Nema velikih oscilacija u broju korisnika usluga Crvenog krsta, ali novi vidovi pomoći svakako pomažu da se što veći broj ljudi osamostali i izađe iz stanja potrebe.